ovaj rat, baš sve bruse, ali vojnik ne smije plakati. Postoji li osim Hrvatske zemlja koja slavi zločinačku agresorsku vojsku, koja slavi komunizam i crvenu zvijezdu petokraku? Mi smo zato spremni život dati, je svetinje naše, Bog su i Hrvati. Oplje su pali, pali zato jer su bili za dom spremni. Bog i Hrvati i za dom spremni! Neka vas čuva, dragi Bog, vidimo se dogodine, ako Bog da, opet u istom sastavu.